Rukometaša Leotara čeka jedno dugo putovanje, ovog puta do Gradiške, a cilj je da donesu po prvi put pehar Kupa Republike Srpske u Trebinje. U prvom polufinalnom duelu u subotu od 17 časova sastaće se sa ekipom rukometnog kluba Jedinstvo Brčko, aktuelnim prvakom Prve lige Republike Srpske, koji je zbog financijskih problema odustao od takmičenja u Premijer ligi BiH. A na treningu Leotara sve pršti od rada i zalaganja. Ulog je veliki. Darko, posljednji trening u Trebinju uoči važnog meča koji vas očekuje u polufinalu rukometnog kupa Republike Srpske. Prvi meč poprilično težak i neugodan protivnik, jako neugodan, opuštanja nema, Jedinstvo je prvak Republike Srpske. Jedinstvo je jedna jako ozbiljna ekipa koja se plasirala u Premier ligu i zbog svojih nekih privatnih razloga, ja ne znam zbog kojih, nije nastupila u Premier ligi. Dakle, to je ekipa koja se plasirala u to takmičenje, tako da je vrlo ozbiljna, organizovana, borbena ekipa koja će sigurno dati 150% svojih mogućnosti iz jednog prostog razloga, igraju protiv Premier ligaša, sigurno će dati više od sebe. Mi ako budemo se ponašali protiv njih kao što smo se ponašali u prijateljskim utakmicama sa nižeraznim protivnicima, mi ćemo imati problema. To je sigurno. Nije mi se svidao tu stav nas, igrača, previše je to podcenjivački, tako da je to jedna jako teška utakmica za nas, ono što nam se pokazalo kroz pripremni period. Jedinstvo u tom meču svakako nema šta da izgubi, a može mnogo da dobije. Sa druge strane, vi ste večeras na ovom treningu uporno insistirali na maksimalno ozbiljnom pristupu. Ukoliko tako bude pobjeda, nadamo se, ne bi trebalo da dođe u pitanje. Mi smo tu utakmicu favoriti i mi tu utakmicu moramo pobediti. Ali Final Four sam po sebi ima neku svoju čar, da ne pobeđi uvek najbolji, da se desi ili da dešava da jednostavno neke ekipe iz slabijeg ranga i slabije finansijski osvoje. To je 60 minuta utakmice da može svašta se desi. Mali pad koncentracije i priča je završena. Nema popravnog, nema sledeći vikend, nema sledeće kolo, nema 30 utakmica. Staje sve u jednu utakmicu. Tako da ja iz tog razloga želim da pokušamo da damo sve od sebe, da napadnemo trofej i prvi put u istoriji kluba donesemo taj trofej. Nakon toga slijedi, nadamo se, i finale. U finalu mnogo jači protivnik, ali opet to ne mora znaći da je Leotar inferioran, a nakon toga i Premier Liga, start Premier Lige BiH. Jeste, nakon toga, ako budemo pristupili kako treba da odigramo finale, tek tu nema jednostavno favorita, u finalu se, jednostavno to je finale, 60 minuta, koncentracija, svašta može da se desi protiv mnogo jačih protivnika nego što su ove dve ekipe, jedna od te dve ekipe koja bude, ok, oni su finansijski možda jači od nas, ali ne igra novac u tom trenutku. Ja se nadam da ćemo mi biti spremni da to odgovorimo i da damo sve od sebe, pobedimo tu i finalnu utakmicu. Aleksandar Milojević je jedan od momaka od koga se u ovom šampionatu sigurno dosta očekuje, s obzirom da je ekipa izrelija za godinu dana, da su ovi mladi igrači stasali, a ovi stariji kao ti, pod navodnicima, i iskusni za sezonu. Ali u svakom slučaju sutra putujete u Brčko, tačnije u Gradiško, igrate sa Jedinstvom iz Brčkog. Teška utakmica, nimalo naivan protivnik, kako će biti, šta je recept za pobjedu po tebi? Pa evo, prije svega da kažem da moramo da imamo dozu opreza pred tu utakmicu protiv ekipe Jedinstva koja je izborila plasman u rang takmičenja, ali zbog njima poznatih razloga nisu, zbog finansijskih razloga nisu nastupili u Premier ligi. Naravno, njima motiv više da daju maksimum protiv nas, ali mi preuzimamo ulogu favorita i nadamo se prolasku u finale. Mene interesuje koliko je ekipa spremna i kako je raspoloženje u ekipi, ne samo uoči Final Foura u Kupu Republike Srpske, već uoči Premier Lige BiH. Čini mi se da rukometna javnost u Trebinju od vas više očekuje nego prošle sezone. Pa da, svakako od samog starta priprema vlada kod nas super atmosfera, kao i prethodne godine, kao i svih prethodnih godina. Gradimo taj timski duh od prve utakmice, tako da smo sada podižemo formu za predstojeći kup, a posle i prvenstvo. Imaćete težak raspored na početku, ako se ne varam, Bosna, pa onda još jedan jak protivnik. Prvo Sloga, pa Bosna, pa Bugojno. Svakako jak raspored, ali eto, pokazali smo i ranije godine da možemo da se nosimo sa jačim ekipama na papiru od nas.
Vidimo da su pojačanja se lijepo uklopila, mlađi slušaju starije, čini mi se da sve funkcioniše kako treba, to treba na parketu opraviti. Svakako, slušaju nas starije i vraćaju to najbolje na terenu, prihvataju sugestije, ispravljaju na terenu i daju sve od sebe. Kao i mi stariji, naravno. Možemo li govoriti o ambicijama u šampionatu? Pa rano je to još, ali eto, nadamo se gornjem dijelu tabele, a posle, ako nam se ukaže prilika da odemo stepencu gore, mi se nadamo da ćemo da iskoristimo i uhvatimo priključak za jedno od evropskih takmičenja. Drugi polufinalni par igra se u subotu od 19 časova. To su dvije najtrofejnije ekipe u Republici Srpskoj, Borac Banja Luka i Sloga Doboj. Veliko finale na rasporedu je u nedjelju sa početkom od 17 časova u direktnom prenosu na radio televiziji Republike Srpske, a sastaće se pobjednici iz polufinalnih mečeva.